like a thick ass penis. Thick as fuck. Thick as shit. Perfect cell. But big ass balls too, nigga. All up in my face. Yeah. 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 Dick! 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 I am a menace. Smacking this wall like a tennis. Sucking this dick till he finished. Now letting his semen replenish. Ovaj Debra ne želi, ne radi čovjeku je koliko je no, Debra, ovo je Bane, top kanal za Bane. Šta radi moj support? Kad je gledat, sačekaj. Aha, on je na helu. Malo ću ga čekati. Pasit ću. Pasit. E, ovaj tu uzim džunglu. Uvar si ga spasio. Ne, samo ne ovo, brate. Sve može, samo ne ovo, brate. Pa nekad ne u****